Vieko, bebe, Juja, te mali Isus, bravo, čuva ga mama i tata, bravo, sretan Božić i dobro vam došao Badnjak i Božić i sve. I moj Vijeko vam to želi, mi smo u Omišu i on je vidio bebe. Ajde, sada dosta, dosta. Vijeko, dosta, bebe mora spavati. Da, bebe mora spavati.